Poštovani gledaoci, planirana bilateralna vojna vježba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Vojske Republike Srbije Manjača 21, koja je trebala da se održi od 9. do 16. oktobra ove godine, odgođena je. O razlozima odgađanja vježbe u emisiji govori ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Požić. U emisiji govorimo i o susretu i razgovoru delegacije Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine sa direktoricom Agencije za odbrambenu sigurnosnu saradnju Ministarstva odbrane Sjedinjenih Američkih Država Heidi Grant. Bilježimo i susret zamjenika ministra odbrane Bosne i Hercegovine Mije Krešića sa parlamentarnim državnim sekretarom Saveznog ministarstva odbrane Njemačke Thomasom Silberhornom, kao i razgovor zamjenika načelnika zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine general majora Ivice Jerkića sa komandantom Američke komande za specijalne operacije u Europi general majorom Davidom Taborom. Bili smo i u kasarni i aerodromu Dubrave, gdje je održan okrugli sto sa vojnim atašeima akreditiranim u Bosni i Hercegovini. A pratili smo veliku euforovu vježbu Brzi odgovor 21, u kojoj su učestvovali i pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Agencija za sigurnost. Pratili smo i bojevo gađanje pripadnika oklopnog bataljona Brigade taktičke podrške, koje je održano na poligonu za borbenu obuku na Manjači. Opširniji ovim temama, kao i regionalnom vojnom turniru u futsalu Kup za mir, koji je održan u Sarajevu pod pokroviteljstvom Međunarodnog vijeća za vojni sport, CISM, govorimo u nastavku 235. emisije TV serijala Naša snaga. Kao što smo rekli u najavi emisije, planirana bilateralna vježba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Vojske Srbije, Manjača 21, koja je trebala da se održi od 9. do 16. oktobra ove godine na poligonu za borbenu obuku na Manjači, odgođena je. O razlozima za odgađanje vježbe govori ministar obrane Bosne i Hercegovine Sifet Požić. Zbog netačnih informacija u pojedinim medijima da je vježba otkazana, želim naglasiti, dakle, vježba nije otkazana, vježba je odgođena isključivo iz pogoršane epidemiološke situacije kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Republici Srbiji. Mali broj naših vojnika je imuniziran i jednostavno ne želim preuzmati rizik da se zarazi veliki broj vojnika. Čim se epidemiološka situacija popravi, vježbu ćemo normalno realizovati i nema nikakvog razloga da bi se ona otkazivala. U okviru Jadransko vojne i zrakoplovne izložbe i konferencije koja je održana u Hrvatskoj, održan je i sastanak delegacije Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine sa direktoricom Agencije za odbrambeno sigurnostnu saradnju Ministarstva odbrane Sjedinjenih Američkih Država Heidi Grant. U razgovoru su učestvovali ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Požić i načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine general pukovnik Senad Mašović. Tokom sastanka razgovarano je o unapređenju saradnje u oblasti odbrane između Sjedinjenih Američkih Država i Bosne i Hercegovine, koja formalno traje od sredine 90-ih. Kao prvo, ja želim se definitivno sada zahvaliti našim vojnicima, podoficirima i oficirima, njih negde skoro 2000 koji su učestvovali u mirovnim misijama sve do sada. Također se želim na jednom vrlo profesionalnom i vrlo odgovornom radu. Želim se također zahvaliti Deminjerskom bataljonu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su u ovim teškim situacijama pod pandemijom COVID-19 i u ove dvije godine očistili jako puno naše prelijepe domovine od mina. Zašto ovo govorim? Govorim zato što definitivno oni sa svojim profesionalnim i odgovornim radom otvaraju nam put i otvaraju nam vrata kada imamo sastanke na visokom nivou. Bilo je zadovoljstvo slušati, pa reću skoro sigurno, 10 minuta direktoricu Heidi Grant kako hvali te naše misije i naše vojnike, koliko su profesionalno odradili posao i koliko su doprinijeli u
imidžu uopće Ministarstva odbrane i oružanih snaga i države Bosne i Hercegovine. Dakle, jeste, ja sam sa direktoricom Hajd održao sastanak i mogu reći da je po meni bio jedan vrlo plodonosan sastanak. Gospođa Hajd je izrazila svoje zadovoljstvo jednim vrlo produktivnim odnosom između dva ministarstva odbrane i pošto je ona direktorica, dakle, i FMF i FMS programa kroz koji oružane snage Bosne i Hercegovine najviše vrše modernizaciju. Očekujem da je ovaj razgovor, kako je to i direktorica rekla, omogućio da se poveća broj sredstava kroz FMS i FMM program kako bi se obezbijedila što veća mobilnost i zračnih i kopnenih snaga, oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Također, direktorica je dala punu podršku našem putu u NATO i punu podršku našim integracijama u Evropsku uniju. Sve u svemu, da zaključim, zahvaljujući profesionalnom odnosu naših vojnika, naših podoficira i oficira, vidimo da naš najbolji, najjači partner Sjedinjene Američke Države vide u oružanim snagama Bosne i Hercegovine mjesto gdje je moguće ulagati i gdje treba ulagati. I evo, konkretno razgovarali smo o nastavku modernizacije oružanih snaga kroz nabavku helikoptera i očekujem da će taj fond biti povećan i da ćemo i narednih godina ubrzano dobivati letjelice. Zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine za politiku i planove Mijo Krešić sa saradnicima razgovarao je u Sarajevu sa parlamentarnim državnim sekretarom Saveznog ministarstva odbrane Savezne Republike Njemačke Tomasom Silberhornom i njegovim saradnicima. U delegaciji Saveznog ministarstva odbrane Njemačke bila je i njemačka ambasadorica u našoj zemlji Margaret Uber i vojni ataše pukovnik Franz Josef Nolte. Pozdravljam što sam u razgovoru čuo da je potrebno da se Daytonski mirovni sporazum poštuje kao i pristup, odnosno polju za put ka Evropskoj uniji. Što se nas tiče, mi imamo otvorena vrata vezano za pristupanje NATO savezu i voljeli bi u tom dijelu i na tom putu surađivati sa Bosnom i Hercegovinom. Naše aktivnosti su se na osnovu pandemije koronavirusa malo smanjile, međutim, mi smo naravno spremni da sada sa novom snagom, velikom energijom nastavimo naš put bilateralne saradnje u korist jedne i druge zemlje. Vlada Savezne Republike Njemačke Bosnu i Hercegovinu podržava nadalje vezano za stručna usavršavanja i u oblasti infrastrukture. Jako veliku zahvalu želim iskazati prema vama na interesu koji ste pokazali prema Ministarstvu obrane, prema oružanim snagama i prema Bosni i Hercegovini. Danas smo imali jako korektne i vjerujem dosta uspješne razgovore. Savezna Republika Njemačka je značajan partner Bosni i Hercegovini. To partnerstvo smo potvrdili kroz niz zajedničkih aktivnosti. Jedna od tih aktivnosti je i zajedničko sudjelovanje u misiji u Afganistanu, gdje su pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine iskazali visoku razinu profesionalnosti i potvrdili da su kredibilan partner u misijama uspostave, čuvanju i održavanju mira gdje god to treba. Posebno sam danas iskazao zahvalu kolegi za potporu koju Savezna Republika Njemačka pruža Bosni i Hercegovini na njenom europskom i NATO putu. General major Ivica Jerkić, zamjenik načelnika zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za operacije, primio je komandanta američke komande za specijalne operacije u Europi, general majora Davida Tabora.
Tokom razgovora, između ostalog, razgovarano je o uspješnoj saradnji Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država, kao i uspostavljanju medijskog informativnog centra Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i unapređenju koncepta civilno-vojne saradnje. Razgovarali smo o dvije teme, civilno-vojnoj suradnji i uspostavi medijskog informativnog centra u okviru Oružanih snaga i Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine. Kad je u pitanju civilno-vojna suradnja, potvrdili smo da imamo dobar doktrinalni okvir za provedbu civilno-vojne suradnje. Razgovarali smo i bili zahvalni o dosadašnjoj pomoći i treningu koju smo dobivali od strane Američkog zapovjedništva za Europu. Također, general se interesirao u kom pravcu ide uspostava medijskog informativnog centra. To je jedna nova organizacijska cjelina koja će biti uspostavljena u zajedničkom stožeru Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji će imati za cilj da promovira sve ono što rade Oružane snage Bosne i Hercegovine, i u tom smislu naš američki prijatelj će nam biti u suport i u treningu i u opremi koju ćemo dobiti. Sve u svemu jedan izvanredno dobar i produktivan sastanak koji smo imali sa američkom stranom. Sretni smo što možemo doprinijeti razvoju i povećanju kapaciteta ovog centra uz pomoć našeg regionalnog tima za informacijsku podršku na stalnoj rotacijskoj osnovi. Na taj način pomažemo u stvaranju prijeko potrebne veze između oružanih snaga Bosne i Hercegovine i njenih građana. Također želim istaknuti izuzetne aktivnosti koje provodi tim civilne vojne saradnje Oružanih snaga BiH. Oni provode svoje aktivnosti u koordinaciji sa našim timom za podršku civilno-vojnoj saradnji. Ovo je dio šireg nastojanja povezivanja s javnošću i civilnim strukturama radi utvrđivanja mogućnosti i načina pružanja humanitarne pomoći i što bolje pripreme za odgovore na krizu. Obuka sa našim partnerima pospješuje našu sposobnost zajedničkog rada u svim okolnostima. Vještine, zajednički način rada i odnosi razvijeni tokom ovih vježbi direktno su primjenjive na sve druge scenarije. Što znači da ukoliko dođe do prirodnih katastrofa ili nešto slično, možemo jako brzo i učinkovito odgovoriti kao tim i pružiti pomoć građanima. Rješavanje složenih problema zahtijeva timski rad i podršku prijatelja. To je razlog zašto će Sjedinjene Države kao saveznik nastaviti jačati partnerstvo Bosne i Hercegovine. U organizaciji operativne komande Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u kasarni i aerodromu Dubrave upriličen je okrugli sto sa Asocijacijom vojno-diplomatskih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Domaćin ovog susreta bila je 5. pješadijska brigada Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Imali smo jednu lijepu raspravu u smislu trenutnog stanja, aktivnosti u komandama i jedinicama operativne komande. Ovdje se nalazimo na lokaciji Dubrave, komande i jedinica 5. pješadijske brigade, gdje smo ugostili gospodu vojno-diplomatske predstavnike, upoznali ih sa osnovnim informativnim stvarima vezano za operativnu komandu, za 5. pješadijsku brigadu, sa aktivnostima koje su u toku, problema sa kojima se suočavamo, kao i sa aktivnostima koje nas očekuju u toku 2022. godine. Gospoda vojno-diplomatski predstavnici su pokazali veliku dozu interesovanja u smislu aktivnosti kojima se bavimo i dali određene vrste sugestija u smislu onoga u kojim pravcima treba dalje ići. Iskoristili smo tu priliku da informišemo vojno-diplomatski kor o onome što radi i sa kakvim se zadacima suočava 5. pješadijska brigada, kako ih izvršavamo. Učesnici okruglog stola su nakon završetka rada obišli kasarnu i tom prilikom prisustvovali i obuci pripadnika 5. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na poligonu za obuku u krugu kasarne. U okviru EUFOR-ove misije Altea uspješno je izvedena do sada najveća EUFOR-ova vježba Brzi odgovor 2021, u kojoj su, pored EUFOR-ovog multinacionalnog bataljona i EUFOR-ovih rezervnih snaga, učestvovali i pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i sigurnosnih agencija. Cilj vježbe je bila provjera sposobnosti EUFOR-a da izvrši pozivanje i raspoređivanje rezervnih snaga koje se nalaze izvan Bosne i Hercegovine, a koje zemlje učesnice drže na visokom nivou pripravnosti. O tome je na ceremoniji otvaranja vježbe Brzi odgovor 2021 govorio komandant EUFOR-a general major Aleksandar Placer. This will
be the last at the largest in our series of exercises this year and will be a very ambitious one, exercising in multiple areas throughout Bosnia-Herzegovina. This year's exercise will again bring together Bosnian-Herzegovinian law enforcement agencies, armed forces of Bosnia-Herzegovina and OIFOR in order to test our respective contingency plans and our capabilities. Together, we will demonstrate that the citizens of Bosnia-Herzegovina can be assured of our combined commitment to ensuring safe and secure environment. In its primary capacity as a supporter of Bosnia-Herzegovina authorities regarding potential threats to the safe and secure environment, OIFOR relies on a layered system of reserve forces provided by troop contributing nations of the international community to preserve security in Bosnia-Herzegovina. This concept allows OIFOR to have a relatively small permanent military footprint in Bosnia-Herzegovina while still being able to rapidly expand the forces size and strength. Quick response exercise tests the complex mechanisms required to activate and integrate our reserves with our in-theater troops. I want to especially welcome the units who will participate in OIFOR Quick Response 21, which are normally not part of OIFOR. Law enforcement agencies, armed forces of Bosnia-Herzegovina, representatives from NATO's tactical reserve from KFOR, representatives of the operational reserve forces along with troops from Austria, Bulgaria, Hungary, Romania, Slovakia, Turkey, and who joined us specifically for this exercise. In fact, including forces from Bosnia-Herzegovina, a total of 8 nations will actively participate in OIFOR Quick Response 21, demonstrating that we are collectively unified in the primary aim of being prepared to ensure a safe and secure environment. EUFOR-ova vježba Brzi odgovor 21 i snage multinacionalnog bataljona, koje su bile razmještene na području Mostara, Livna, Čapljine, Trebinja i Bileće i koje su ostvarile odličnu saradnju sa svim lokalnim vlastima, agencijama za provođenje zakona, Državnom agencijom za istragu i zaštitu SIPA i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine, potvrdila je sposobnost EUFOR-a da podrži vlasti Bosne i Hercegovine u očuvanju sigurnog i stabilnog okruženja. U prisustvu najviših zvaničnika Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, nadležnih državnih institucija NATO štaba Sarajevo i EUFOR-a, u Domu Oružanih snaga u Sarajevu održana je 15. konferencija Generalnog inspektorata Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine i inspektora u komandama i jedinicama naših Oružanih snaga. Konferencija je uz uvažavanje epidemioloških mjera djelimično organizirana i putem online platforme. Na konferenciji putem online platforme su učestvovali komandanti, komandi jedinica, njihovi inspektori širom Bosne i Hercegovine, odnosno jedinica na lokacijama, ali i naši partneri koji sarađuju sa Generalnim inspektoratom, kao što je Centar za integritet iz Osla, SIPA, predstavnici drugih agencija, a posebno želim da naglasim da je sa nama danas bila i nedavno imenovana inspektorica američke vojske, generalica Martin, te generalni inspektor Nacionalne garde Marylanda. Na konferenciji su ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Podžić i načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, general pukovnik Senad Mašović, inspektorici majoru Enidi Ramić uručili visoko priznanje NATO-ovog komandanta savezničkih snaga za Europu Toda Woltersa. Ovo priznanje majoru Enidi Ramić je dodijeljeno kao jednoj od najzaslužnijih i najistaknutijih oficira u operacijama koje provodi NATO.
Pripadnici oklopnog bataljona Brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine uspješno su, nakon više mjesečnih priprema, na poligonu za borbenu obuku na Manjači izveli bojevo gađanje iz naoružanja sa tenkovima M60A3. Oklopni bataljon iz sastava Brigade taktičke podrške danas je ovdje na Manjači izveo bojevo gađanje iz naoružanja tenka M60A3. Ovo je, naime, posadno bojevo gađanje koje se realizuje svake godine ovdje na poligonu Manjača sa dva osnovna cilja. Prvi je da se provjeri obučenost i osposobljenost posada za ovakav jedan zadatak, a drugi, također vrlo važan, jeste da se provjere sposobnost i operativnost sredstava iz kojih se vrši ovo gađanje. Uspješno gađanje potvrdilo je obučenost i osposobljenost posada za izvršenje ovog zadatka, što je potvrđeno i izvanrednom preciznošću tokom gađanja. Gađamo topom 105 mm, mitraljezom 12.7 M85 i mitraljezom 7.62 mm M240. Ovom gađanju prestale su 6-mjesečne pripreme koje se ogledale u prvostepenom i drugostepenom ocjenjivanju, što znači izvršena je provjera osposobljenosti i obučenosti pojedinaca, ispravnosti teškog naoružanja i naoružanja koje vrši gađanje, kao i provjera kolektivne obuke, odnosno pripreme voda za izvršenje ovih gađanja. Pobjednik regionalnog vojnog turnira u futsalu Kup za mir, koji je organiziran pod pokroviteljstvom Međunarodnog vijeća za vojni sport, CISMI je ekipa Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koja je u finalnom susretu turnira pobijedila ekipu Hrvatske rezultatom 4:0. Turnir su u kasarni Rajlovac otvorili ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Pođić i brigadir Hervi Pičirilo, predsjednik CISMA, organizacije čije su članice iz 140 zemalja. Jasno je da ovakav vid takmičenja u kojem učestvuju Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Hrvatska, Srbija, Slovenija i Sjeverna Makedonija za nas ima poseban značaj, jer nam pomaže u jačanju naše saradnje i prijateljskih odnosa. I to na jedan specifičan način, ne kao uobičajeno kroz seminare, vježbe, konferencije, nego kroz sport i kroz sportsko nadmetanje naših vojnika. Cette organisation est essentielle puisqu'elle permet de donner un signal aussi bien à cette région mais aussi au monde entier que la paix n'est pas simplement une idée mais que la paix est une réalité. Les valeurs militaires sont des valeurs universelles. Ce sont des valeurs qui visent à pouvoir maintenir la sécurité et la paix dans le monde. L'engagement, la discipline, l'esprit d'équipe, défendre les intérêts et les valeurs de son pays, ce sont des valeurs communes à l'ensemble des armées du monde. Turnir je od 27. do 30. septembra održan u sportskoj dvorani hotela Hills, a vodile su ga sudije Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Treće mjesto na takmičenju osvojila je ekipa Srbije, koja je savladala ekipu Slovenije rezultatom 6:3. 12. Futsal Cup for Peace je u svim svojim segmentima opravdao svoje postojanje i u sportskom i organizacijskom smislu. U sportskom smislu svjedoci smo izvanrednih sportskih predstava. U organizacijskom smislu možemo kazati da je od smještaja, od organizacije kulturnog dana, od svih aktivnosti popratnih koje smo imali od strane šefova delegacija kazano da ovo je sigurno najboljih turnira.